Iz gradskog štaba za vanredne situacije grada Pirota apeluju na građane da je tokom toplotnog talasa koji je zahvatio našu zemlju i grad neophodno voditi najprije računa o svom zdravlju i zdravlju najbližih, da se građani ne izlažu suncu bez preke potrebe i povećaju unos tečnosti. Pojedina sela su bez vode, kaže koordinator štaba za vanredne situacije grada Pirota Sreten Savov. Cisterne vodovoda snabdevaju meštane sela vodom svakodnevno. Nestašice vode po selima zato što je zbog velikih suša je u pitanju nedostatak vode. Dakle, to se javlja redovno u nekim selima kada dođe do suša, onda prvo u nekim naseljenim mestima i selima dođe do nestašice vode. Znači, to je jedan sasvim prirodan proces i mi smo na to spremni. Već znamo u kojim selima se to redovno dešava i to je ono, ta sela su prva na udaru kada dođe do visokih temperatura. Tu se javljaju još neki problemi u drugim selima, ali uglavnom je to zbog suše. Ako dođe do nekih kvarova, radnici vodovoda to odmah otklanjaju, tako da tu nema većih problema. Povećana je opasnost od izbijanja i širenja požara na otvorenom i šumskih požara i štaba apeluju na građane da budu odgovorni i poštuju zakon i budu oprezni kada rukuju otvorenim plamenom, imajući u vidu dug period sušnog i toplog vremena koji pogoduje nastanku i razvoju požara na otvorenom koji se brzo širi. Na teritoriji grada Pirota već javljaju se požari, to je svake godine u ovom periodu vrlo rizični period kada dolazi do većih požara i na više mesta, tako da su pripadnici vatrogasno-spasilačkog bataljona svuda na terenu, svuda su u akciji, na gašenju požara, na dežurstvu, na preventivnim merama zaštite, angažovani su svi. Znači i još dobrovoljno vatrogasno društvo koje smo još ranije formirali i oni su uključeni u ove akcije, tako da su i oni na terenu. Mislim, to je jako dobra stvar što smo i formirali ovu jedinicu, tako da uspevamo da brže i efikasnije one požare koji se dese, da se oni na vreme lokalizuju i ugase. Pripadnici dobrovoljne vatrogasne jedinice iz Pirota pomažu u gašenju požara i na lokacijama van teritorije Pirota. Zakonom o zaštiti od požara i drugim zakonima zabranjeno je paljenje niskog rastinja i trave na otvorenom, ali i na propisane novčane kazne. Ukoliko dođe do požara, potrebno je obavestiti vatrogasnu službu na broj 193.